sutra će biti obeležavanje 68 godina od oslobođenja Alesinca u Drugom svjetskom ratu i 94 godina u Prvom svjetskom ratu. Te datumi su bili prekretnica u razvoju ovog grada i opšte ove naše današnje opštine ili tadašnjih svezova Alesijanskog i Moravskog, pošto je u Prvom svjetskom ratu 15. oktobra jedinice srpske vojske zajedno sa jedinicama francuske konjice su ušle u Alesijans, pošto su ga Nemci neposredno pre toga napustili i zauzeli su nove položaje severno od Alesinca, gdje su nažalost narednih dana vođene žestoke borbe u kojima je poginuo veliki broj srpskih vojnika, ali i dosta civila u Alesincu, pošto su nemačke snage aeroplanima bombardovale varoš i njegovu okolinu. To vreme u slobodi koje je trajalo do 1941. godine obeleženo jednim izuzetno brzim razvojem zanatstva, trgovine, uopšte obnovom i napretkom grada, podizanjem mnogih javnih zgrada, ustanova, jednostavno grad je dobio sasvim drugo ruho. Da kažem da je u tom periodu svake godine 15. oktobra obeležavana godišnica oslobođenja od okupatora u Prvom svjetskom ratu jednim defileom tadašnjih učesnika oslobođenja koji su bili iz Alesinca, kao i iz učešće vojnika 26. artiljerijskog puka iz Alesinca. 38. godine na 20-godišnjicu oslobođenja priređena je velika vojna vežba koja je imala ulogu demonstracije da se mladim naraštajima kome su prisustvovale sve tadašnje škole u Alesincu, gimnazija, učiteljska škola, osnovna škola i stanovništvo, demonstrira oslobođenje Alesinca od okupatora. Nažalost, ubrzo posle toga došao je drugi svjetski rat, nova okupacija, nova stradanja koja se trajala skoro puna 4 godine, da bi od 13. oktobra 1944. godine jedinice 24. naslovačke udarne brigade zajedno sa jedinicama Crvene armije oslobodile Alesijans od nemačkog okupatora. Posle drugog svjetskog rata, taj datum 13. oktobar je obeležavan kao dan opštine Alesinac sve do 2003. godine i tu su održavane razne manifestacije, otvarane su novi objekti, držane su svečane sednice Skupštine opštine, dodeljivane su razna priznanja. Ali od 2003. godine ustanovljen je jedan datum koji nema nikakvo ideološko obeležje, to je 5. jun, dan oslobođenja od turske vlasti 1833. godine.